Dobro jutro, narode. Sada sam zaspala do jedno... Pa skoro pa ponoć. U, i po, i ponoć. A trebala sam ranije leći da se dobro nasmijem, ali hajde nebitno. Znate šta sam radila? Gledala Waldorf dugu od drveta. I gledala opet nene digračke. Znači, ono, ono se ne, ne uklapa u moj mozak. Mislim, ima logike, logike ima, samo je ovaj moj sredački um. Ne može to da shvati. Naprimjer, da je ta duga, koja je svaka, znači svaka, ne znam, nija, Montessori Folca ima tu dugu. Znači, ja milijon puta vidim tu dugu. Kako je kakva ono glupost duga, šta će im duga odrmeta, baš bez veze. Kad ono obraća draga, znači sto hiljada načina postoji kako se djeti može igrati s onom dugom ja bilo u šoku i bukvalno ovaj a pa sad ta duga pa imaju još neke tamo slične stvari njoj i sve od drveta pa onda kao lutke znači ono izgleda zato ono kad izgledate kad igrate ne ljuti se čovjek ili kad igrate šaha pa imate onog pijuna je znači bukvalno izgleda kao pijun brate znači Pa se kaže pijun. Znači, od drveta ima kao oblik glave i dolje kao bukvalno kao matrioška pijun od, od prilike. Znači, I to vam je lutka. Ja u šoku rekao, ovi je čokove da kupim djete da se igra, da budu lutke. Ali ako bolje razmislite, to je genijalna stvar. Znači tu djete može maksimalno da pravi svoju kreativnost, maštu i da bukvalno... A, bukvalno može da zamisli, znači može ta, to drveno kao lutka, se sad vam pokažem sliku da vidite na šta mislim. Ovo vidite, ovo je čovječuljak u helikopteru. Rekao, da kupim jednu onakvu lutku, mi ću šalim se, kupit ću 12. <laughs> Ništa ne pitajte. Ta jedna, to drveno, nešto što je kao čovječuljak, nije niće vezi. Znači, to je genijalna stvar. Znači, tu djeca mogu, znači, da igraju na sve načine. Razumijete, to možda bude i muško, i žensko, i djete, i baba, i djed, i ne znam ja, i vojnik, i policajc. Možda bude šta god djete. U svojoj glavi zamisli. Znači, genijalno. Tako da ovaj, ali još evo moj mozak pokušava da svari te informacije. E, evo ga, Boga Mićak se igra na piklerovom troglu. Hoće li to, gospodice? Na kljuzu misle da se ja zezam da ću uzeti piklerov troglu. Pa to je mnogo bolje i korisnije za djete od hodalica i dubaka. Bukvalno ne ograničava dječji razvoj. Hajde, Micune! Hajde, hajde! Ajde. Morala sam zakačit malo dodatne motivacije gore. Opet sam ne na i nikakva, kasno sam legla, kažem, gledajući one open-ended igračke i, i bukvalno da legnete iza ponoći. Nije baš lako, još i dijete neurozno danas nešto i tako, sutra danas je burazi tata. Ja ono, ne znam, ne znam, 24 sata u jednom danu nisu dovoljne čovjeku, definitivno. Između ostalog, jučer je bio problem što sam a, preko dana odspavala, da malo dođi na sebi, došla na sebi, onda uveče nisam mogla da legnem na vrijeme i onda tako začarani krug počinje, tako da danas moram izdržat, da ne spavam preko dana, da bi mogla uveče u normalno vrijeme dolazim. Da Dan je ružno vrijeme, nećemo ići u šetnicu, ja nešto razmišljam, a, Da li, uh, da li su Turci ovoliko lako zapaljivi i tako to burno reaguju zato što od malih nogu piju kofein tipa turski čaj i djeca piju. Kako ja, znam, kako ja sam vidjela. Uh, možda je to zato. Hm? Nova teorija. Ili smaš neku teoriju. Nisam, samo to. Ili možda zato što kasno liježu i kasno ustaju i onda budu ovako neurozni kao ja danas sam se nalaz bukvalno neurozna. Ovaj, van je kiša, oblačno vrijeme, ne možemo šetat. Sutra dolaze buraz i tata. Ja bih spavala, ali ne smijem spavati jer ako zaspijem onda opet neću. Znači ćemo i ovo na novo začarani krug ne spava ja, tako da moram izdržati danas. Sad imam jedan čas učenice, nema. Ej si bubavi! Ljudi, došla sam na novu ideju, a to je da zaposlim nekog za ove kućne poslove, zato što, uh, evo, pokušala sam, znači, od onog momenta kad je ona abla ovaj, bila i radila i pomagala s čišćenjem, uh, evo, prošlo je skoro mjesec dana od kako ja pokušavam ovaj novi režim gdje ja manje radim, više se bavim djetetom, ovo, ono, I znate šta ispada? Ispada da po cijele dane provodim, mislim osim što ja varim kašice, šetan djete i tako to, po cijele dane provodim gledajući serije. Em što manje zarađujem, em što ja kao domaćica sam nula, ovo se ne isplati. Šta vi mislite na ovu tijelu? Napišite u komentar da li je dobra ideja da jednostavno prebacimo, to jest delegiramo nadležnosti. Um, ove kućne stvari, pošto ja stvarno, meni se one ne sviđaju, znači meni se ne sviđa trpanje suđa u mašinu za suđe, ne sviđa mi se ribanje podova, ali šta ćete morate ribat sad kad nemate nikoga, morate radijeti, razumijete, barova vas soba gdje dijete boravi i spavaća. Meni se ovo ne sviđa. I to jest, ja tu uspijam, ali ja kao da me neko tjera puškom da to radi. Znači, meni se ne, ne, sviđa, mi se znači rad kući A s druge strane to mora da radim zato što će djete da me kopira. Ali dok djete dođe do nivoa kopiranja, bar u jednu godinu, ja razmišljam ozbiljno da uzmem makar jednom sedmičnom, dva puta sedmičnom, idealno bilo tri puta naravno. E sad razmišljam, da li da uzmem ženu samo da se bavi čišćenjem, Ili da uzmem, A ne mogu, da uzmem dadilju. Ne mogu dadlju zato što ja ne mogu da ostavim svoje dijete s nekom dadiljom. To jest, meni bi top dobro došla dadilja, međutim, kad bi to bila moja mama, to bi bilo idealno, ali vidite, moja mama neće da dođe. A, tako da, blažo, kao siroče traži rješenje problema. Inače idemo sad na šetanje kroz kuću u ovom kenguru da dijete razgleda. <sighs> razmišljam da opet zaposlim nekoga, da li da zaposlim na par dana sedmično, da nađem nekoga na puno radno vrijeme, i to mi je opcija, ali puno radno vrijeme da vam čiste pokući majke, to mi treba, jer bukvalno ja sam, ja sam, ja sam kućni invalid, znači ja sam bukvalno invalid za, za kućne poslove. Ili, Ali kažem, opet ja moram raditi nad sobom, znači ja moram e, da pokazujem djetetu kako kad si pojao buraz moj, ne ostaviš mu ondje onaj tanjiran, opet sam ga ja sam svjesna da to ne smijem da radim, da će djete da me kopira, ja sam svjesna i ja pokušavam, znači, da učim samo sebe, da bi mogla učiti djeti. Jer ne možete vi, na primjer, jes kolu, brate, pit kolu, a mislite da djete neće pit kolu. Znači, vi morate, ili je slatkiša, misli da djete neće. To je nada upravo što je rekla. E, nećete jer djete će vas kopirati. Znači vaspitavati djete, znači vaspitati sebe. To je mor pokušati. Tako da imam ozbiljnu misao da delegiram bar to očišćenje. Ajde, ovo s djetetom, ovo mi se sviđa. Volim ja da se bavim djetetom. Ali činjenica da mi je kuća u raspadnom stanju, još sutra mi dolaze, brat, možda ću što da radim, brat moj, ne mogu ja sad radim generalno očišćenje, kad se nisam naspala, radim danas 3,5 sata i pritom miješam kašice i kapan kap i detetu i se ostalo noći, mijenjam pelene, hranim. Ne možda tako. I onda na kraju se pošljem utri i lijepi i samo sjednem i gledam seriju i držim djete i to je to ovaj, nešto se mora promijeniti. Znači, ovaj režim, kako sam ga ja zamišljala, da ja više se posvetim kući i sve to, znači, može mačku, oreb, da se okači. Nije od mene domaćice. Ali opet kažem, znači, ja bih trebala sebe samu da učim, da bi mogla da naučim dijete. Ali bar ovu prvu godinu, brate, dok dijete ne spava noću kako treba, ja jednostavno ne mogu, ne mogu, ne mogu da uđem u normalan, znači u normalan režim, pogotovo noća, što je noć je bio kasno legla. I ovo Montessori igračke, i pardon, Waldorf, i open-ended igračke. Znači, ja sam istraživala te open-ended igračke, ja, na primjer, nisam ono da svetim što ono drveno kao piju, on, brate, možda bude igračka, razumijete? <laughs> uh, tako da, ovaj, bukvalno razmišljam da dobro zaposlim nekog. Ne znam šta mislite. Zato što jednostavno prošle ja nemam ni, ni od koga fizičku pomoć. Od muža, eto, mogu da dobijem samo plaćanje čistačice, ništa drugo. E, što se tiče pomoći muža, znači, ono, neki dan kad me uhvatio da radim, <laughs> juče, nisam to objasnila. Znači, muž me uhvatio da radim, a nije smio ništa da kaže, jer ja bi, ono, nazvala bi ga čobanom i tako dalje, on se toga boji. Da, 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 ne otkrijem njegov pravo lice. On, on stvara neki iluzorni obraz sebe kao nekog, ne znam nija, lažnog, ne znam nija, poslovnog čovjeka, ovo ono, razumijete? I onda kad ja ono kažem, halo momak čobane, ti ješ meni reći da ne radim, onda se on propadne da, da taj neki njegov lažni oblik ne izađe na vidjelo. Tako da ovaj, on se boji da ja njega neviše naziva čobanom, kao onaj dan kad sam ga stavila na svoje mjesto. I onda bukvalno Samo uzeo držao dijete. To jest, nije čak ni držao dijete, nego kao, maa, ljulja, evo, ono, dok je gledao Rilze. Eto, toliko njegove pomoći. Ovo, bolje da je. ja uzem dok radim u ruke, brate, nego da on gleda Rilze i tvako drnda ovaj krevetac. <sighs> Tako da, ovaj misao dana je da opet zaposlim nekoga, zato što ovako ne funkcioniš. Evo, ja sam imala jako lijepu ideju, Da ja sve to radim i bla bla bla, sve to, mislim, lijepo na nivou ideje, ali u praksi, kuća mi je u raspodnom sistemu, ja ne kuham i samo ga dam serije. Wow, pravo, to blažo, da to oblažo domaće, saka mi to, znači, bukvalno, hajde, makar da radim, ja da radim, makar bi se produkt, ja makar pare donosim, a ja radim manje, znači, ja radim dva sata, nekad dva i po nekad tri, ali ono, u, u, u globalu, znači, oko dva sata dnevno radim, znači, ja ne radim prije ko po 10 sati, po pet, po 4. Ne, ja radim mnogo manje. I gdje mi odi ono prekrasno vrijeme? U gledanje serija. To se, to se ne isplati, boga. Znači, bolje mi onda da radim. Ili bar ne znam, evo. Mislim, Ili da ovu neku novu ženu da zaposlim? A gdje da nazijem novu ženu, brate moj? Da je zaposlim? tipa samo dva puta sedmično, da mi dolazi, da makar bude kuća u, u koliko toliko pristojnom stanju i da mogu malo više rada ako ona mogu mi pomoći mičkom. A kako ovo dete sad mirno, a? A kad je dolje? Zaspati, uzijamo, a će se uzjamo, uzijemo, a? Uglavnom, šest mjeseci smo napolim, pa možemo da se okrenimo ovako u ovu pozu. Inače smo prije uvijek bili okrenuti licem prema meni. Tako da narode, mi se dana mi je ta, čekam vaše mišljenje, ovaj, jer jednostavno o, ovo je disfunkcionalno ili ako imate kakvih drugih ideja, za ono nemojte natjeraj sebe da čistiš kuću, to mi je ovaj... <laughs> Zašto sebe tjerati, Imamo jedan život, treba živjet. Treba živjet život, treba uživa, treba raditi ono što se voli. A ne... Ribat pod. Ne znam, majke, ne znam, eto. Ja mislim da je to rješenje za sve moje probleme, ali tako mi ne. Ovo ovaj, je je počela da sjetli kosa faktu. I vidite da, da nam je sad ista boja kose. Pa da je napravila sam svoju fancy frizuru. Ovaj, kad bi, znači kad bi bila situacija da, da ja mogu fino da se naspavam, možda bi ja mogla i da organizujem svoj dan i sve to lipa. pa oko buraj kad se razbijem po cijeli dan, nisi spavao, nemaš snage, ni za šta. Jedno rad mogu. Rad mi je ono, To mi je kao da sam, ne znam, očušao negdje. Kao da sam, ne znam, nije. Uglavnom, ovaj, posao mi donosi zadovoljstvo, ali opet ako radim puno, opet znači nema balansa, onda ne mogu djetetu dovoljno da se posvetim. I onda dobro znamo raditi s djetetom. Sve zavisi. Ali ono, teško je balansirati se, uspjevati. Mora nešto da strada, nek' strada kuća, ajde bogać, posao i dijete, okej, okay. nek' strada kuće. Ne znam, u principu, ako zapoznim um, nekoga, muš će da plaća, bar će jednom sedmičnom muš plaća, drugi dan u sedmicu ću ja i onda se to meni isplati. Bogam, tako ćemo raditi. Nema više smisla, jer ne mogu živjeti u ovakoj kući, a čistit' sama ne volim, znate i sami. Kuhati sam prestala. <laughs> kuham samo ićku. Mužu ne kuham i eto.